Oktavijan Miletić, pionir hrvatske kinematografije, umro je 17. kolovoza 1987. u Zagrebu. Svoj zanos novim medijem, filmom, pokazao je kada je kao 15-godišnjak pobjegao iz Zagreba u Beč na snimanje nekog filma. Vrativši se kući, pridružio se ekipi entuzijasta koji su 1917. godine snimili prvi hrvatski igrani film Brdsko u Zagrebu. Nakon toga Miletić počinje i sam snimati filmske burleske i zabavne igre. Svojim kratkim komedijama, trilerima i kriminalističkim filmovima stekao je slavu i u inozemstvu, gdje je dobio nekoliko zapaženih nagrada. Među njima najpoznatija je diploma za film Poslovi konzula Dorgena, koju je osobno potpisao Louis Lumière. Svoje amaterske uspjehe Miletić je zamijenio ulaskom u profesionalnu kinematografiju kada je 1937. režirao prvi hrvatski zvučni film Šešir. Nakon toga radio je za njemačku tvrtku Tobis, za koju je početkom 40-ih režirao dva važna filma, Hrvatski kipari i Hrvatski seljački život. Za Državni slikopisni zavod Miletić je 1942. napravio igrano-dokumentarni film Barok u Hrvatskoj s rijetko zabilježenim lijepim prikazom dvoraca Hrvatskog Zagorja. Sljedeće godine započeo, a na Uskrs 1944. i prikazao prvi hrvatski igrani zvučni film Lisinski. Bio je to profesionalni trijumf nove kinematografije, lišen bilo kakve za ono doba uobičajene političke promidžbe. Iste godine Miletić je režirao i montirao Radium, izvor zraka, koji zbog raznih okolnosti nikada nije prikazan. Tim filmom završila je redateljska karijera Oktavijana Miletića. U socijalističkoj Jugoslaviji taj veliki filmski umjetnik više nije dobio priliku režirati igrani film, ali je postao jedan od najcijenjenijih filmskih snimatelja. Nakon njegove smrti, nagrada Hrvatskog društva filmskih kritičara za najbolji film nazvana je Oktavijan.